At toasted, at up. Mommy, I don't. Nobody cracked my egg. So? Because. I don't. Now I don't want to crack your eggs. Ajde, ću ti prstanje okrenuti drugčije, druge, samo, e tako, ajde. Jako. Ode, mamko. Ajde sad, dedi, ajde sad, dedi. Ajde, mamca. Sofija, evo Sofija je došla. Ajde. Sofina, pranč! Turn around, okreni. Ne, sad ću ja. Na kojom stranom da je? Pa šta je ovo? Pa to ti je... Ne, ova ide. A! Oje! Oje! Vidi ova je! Purple! Best one! Sofie, idi uzmi ti svoje jaja. Ne gledaj moja! Pa ostavi samo 2 or 3, a ostalo hajde da... A šta ću sa svojim jajima? Pa ja, samo će ti stajat na kojom.